Remont pumpnog postrojenja i novi rezervoar na Vrelom oku je proces koji traje, a završetak novog rezervoara očekuje se do kraja ove godine. Vrlo je važno naznačiti da će grad Trebinje i vodovod imati benefite velike od tog projekta. To je novi rezervoar 2500 kubika, stari rezervoar je svega nekih 300 kubika, a ta zapremina rezervoara nam dava mogućnost za manipulisanje i bolje upravljanje sistema. Znači, kad se sve stavi, imat ćemo stabilniji sistem i bolje pumpno postrojenje, novu hlodnu stanicu i dva potisna cjevovoda i još jedan veliki rezervoar. Pominjamo se te novi rezervoar, da li možemo govoriti o nekim planovima do kada bi to trebalo biti završeno? Pa nadam se u ovoj godini. Znači, sad je građevinska sezona, zavisi dosta i od uslova, ja pomenuo sam da je bila korona, da nije baš se moglo raditi, teško je zimi raditi, znate, tamo je osjetno hladno, nije lako, u kišnom periodu je nemoguće raditi, tako da evo jednostavno koristimo ovu situaciju lijepog vremena, mada je izuzetno naravno vruće, ali ljudi rade. Tako da evo, ja koristim priliku da se izvinim građanima, ali jednostavno planski smo morali ovo da napravimo vodosnabdjevanje, prekid u vodosnabdjevanju, ali hvala Bogu sistem je sastavljen. Novi rezervoar će biti znatno veći od postojećeg. Biće od izuzetnog značaja. Suština je da se napravi jedan sistem, da se dogradi koji će biti što duže stabilan i u mogućnosti i pored nekakvih radova, planskih, neplanskih, da ljudi imaju vodu. To je suština. Batinić je podsjetio da je u prethodnih 10 godina urađeno više rezervoara na području grada, ali da i dalje nastavljaju tim putem. Kako bi grad bio u potpunosti stabilan i u slučaju nekih havarija i u slučaju problema bilo koje vrste, naravno uvijek ima kvarova, neke kuće, ali u malom broju, malom procentu ostaje bez vode, popravlja se, radi se, tako da je to opšta slika, grad se širi, mi kao javno preduzeće moramo da pratimo s infrastrukturom, sa priključcima, trudimo se i dosta situacija svim korisnicima obezbjeđujemo i pokušavamo obezbjeđujemo što kvalitetniju vodu u smislu dobrog pritiska, dobrog snabdjevanja i hvala Bogu Trebinje ima dobro vodoizvorište, velikog kapaciteta. Za razliku od mnogih gradova koji imaju dosta problema u sušnom periodu, Trebinje ga nema. Voda u Trebinju je izuzetno kvalitetna, rekao je Batinić, dodajući da je bakteriološki ispravna i da je jedino prilikom jučerašnjeg dolaska vode bilo je potrebno otočiti, odnosno ispustiti određenu količinu vode.